Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Hroniku dana radio televizije Gračanica. Kao i do sada, Hroniku ćemo započeti aktuelnim podacima o koronavirusu. U Srbiji su u poslednja 24 sata potvrđena 1863 nova slučaja koronavirusa, a preminulo je 14 osoba. Prema novim podacima Ministarstva zdravlja, od poslednjeg preseka testirano je 12.047 uzoraka. U bolnicama širom Srbije hospitalizovano su 3.994 pacijenta, od kojih je 138 na respiratoru. Od početka epidemije u Srbiji je potvrđeno 402.700 slučajeva koronavirusa, a preminulo je 4.085 osoba. Na Kosovu je u toku prethodnog dana od koronavirusa obolelo još 318 osoba, dok je 5 pacijenata preminulo od posledica koronavirusa, saopštio je danas Institut za javno zdravlje u Prištini. Trenutno je aktivno 6.659 slučajeva, a najviše ih je u Prištini, prenosi Koha. U poslednja 24 sata testirane su 2.303 osobe. Od početka pandemije prošle godine od koronavirusa obolele su 61.404 osoba, a preminulo je 1.514 osoba. U protekla 24 sata u srpskim sredinama na Kosovu jedna osoba je preminula, a evidentirano je 15 novih slučajeva zaraze koronavirusom, saopštio je krizni štab opštine Kosovska Mitrovica. Preminulo lice je iz Kosovske Mitrovice. Od 98 obrađenih uzoraka pozitivni slučajevi su evidentirani u Kosovskoj Mitrovici 5, Zvečanu 5, Gnjilanu 2, Zubinom Potoku 1, Prilužju 1 i Peći 1. Trenutno je aktivno 207 slučajeva. Od početka epidemije testirano je ukupno 13.650 osoba, od čega je kod 3.837 potvrđeno prisustvo koronavirusa. Od sada je u srpskim sredinama na Kosovu od posljedica COVID-19 preminula 101 osoba. Policija je u Gračanici na dojavu građana zatekla telo muške osobe bez znakova života. Medicinske ekipe su konstatovale smrt, a policija je otvorila istragu. U policijskom saopštenju navodi se da je telo prebačeno na obdukciju u Prištini i da je otvorena istraga o okolnostima slučaja. Nema drugih detalja o telu pronađenom juče ujutru. Opština Gračanica je obezbedila 60 tablet računara za najbolje učenike za osnovne i srednje škole. Učenici koji su po školama odabrani kao najbolji đaci za postignut uspeh i iskazane rezultate u tekućoj školskoj godini nagrađeni su tablet računarima. Poklon za najbolje obezbedila je opština Gračanica sa nadležnim odeljenjem za obrazovanje. Ulaganje u omladinu, nezaboravljanje uspeha naših učenika sigurno je jedan od prioriteta opštine i ono na čemu ćemo raditi u budućnosti je da se naši najbolji đaci sigurno ne zaborave i da će sigurno za svoje uspehe biti nagrađivani od strane opštine. Ove godine smo uzeli u obzir i kategoriju učenika sa slabim materijalnim stanjem, tako da smo u okviru ove svetosavske nedelje nagradili i njih po jednim tablet računarom. Uglavnom se, što se tiče najboljih učenika, vodimo odabirom najboljih po uspehu i po takmičenjima koje su ostvarili u toku godine. Tablet računari su dobrodošli kao pomoć u organizovanju i praćenju nastave, posebno u novonastaloj situaciji sa pandemijom, kada je mnogo đaka na online časovima. Na poklonu se zato zahvalili direktori škola, ali i nagrađeni učenici. Formirana je komisija, tročlana komisija koja je
odabrala đake koje su imala svoje postignuće tokom celog školovanja. U medicinskoj školi ta deca koji su slabijeg, da kažem, materijalnog stanja su i odlični đaci. Tako da stvarno ovi tableti su otišli u prave ruke. Ne mogu ja za sebe da kažem baš da sam najbolji, ali jedan od najboljih đaka jesam. I zahvalila bih se svima koji su videli moj rad i nagradili ga. Tako, hvala im. Svako se na neki svoj način trudi da da sve od sebe i ovo svaka nagrada i sve to utiče na nas, daje nam neku motivaciju za još bolje učenje, pogotovo u ovim vremenima kada nam je teško da se naviknemo na novi način učenja. Ovo će biti samo dodatna motivacija da i dalje radimo isto kao što sam radio i prošle godine i da naravno stvarimo još bolje rezultate. Podela tablet računara organizovana je u sklopu manifestacije Savin đak, koja se ove godine zbog pandemije realizuje shodno preporučenim merama. Organizacija HELP u saradnji sa opštinom Gračanica dodelit će u narednom periodu 10 grandova u okviru programa Žene preduzetnice u energetici. Memorandum o saradnji na ovom projektu danas su potpisali predsednik opštine Gračanica i predstavnici HELP organizacije. Memorandum je u ime opštine Gračanica sa predstavnikom HELP organizacije Ademom Sulemenijem potpisao predsednik Srđan Popović u prisustvu direktora opštinskog odeljenja za ekonomski razvoj Nebojšom Milovanovićem. Program ima za cilj pomoć ženama preduzetnicama na teritoriji opštine Gračanica radi unapređenja svog posla, efikasnijom upotrebom energije i unapređenjem tehnologije. Sutra nas očekuje pretežno sunčano sa temperaturom znatno iznad prosečnih vrednosti. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša od 15 do 19 stepeni. Pratili ste Hroniku dana Radio Televizije Gračanice. Hvala na pažnji.